U posljednjoj utakmici pred domaćim navijačima fudbaleri Kozare igrali su protiv Željezničara i tražili pobjedu za opstanak u elitnom rangu srpskog fudbala, s tim što su morali osluškivati rezultat iz istočnog Sarajeva i Krupe na Vrbasu. Domaći bolje ulaze u susret i već u 15. sekundi imaju priliku za vođstvo, međutim Maksimovićev pokušaj brani stupar. U 13. ipak Kozara dolazi do prednosti, Savanović je ubacio, a Ilić postigao svoj prvijenac u crveno-bijelom dresu. Jedinu priliku za Željezničar u prvom dijelu bilježimo u 22. minuti, ali nije bilo promjene rezultata. U 26. prijeti Malbašić, od svega samo korner. U 30. Kozara dolazi do drugog gola, ali je on poništen pošto se napadač domaćih Maksimović našao u nedozvoljenoj poziciji. Za kraj prvog poluvremena idemo u 35. minutu kada je potegnuo Dujaković, ali na odmor se otišlo sa rezultatom 1-0. Baš kao i na početku utakmice i nastavak otvara Maksimović vrlo dobrim udarcem sa 16 metara, ali ništa od osmog pogotka za prvog strijelca Kozare. Igrao se 59. minut kada su Banja Lučani mogli doći do izjednačenja, ali Jević šutira pravo u Modića. U 65. minuti Kozara uduplava prednost. Savanović i Hamzić su kombinovali na desnoj strani, ovaj drugi uputio je prizeman centaršut, Đurić propustio loptu do Malbašića, koji matira stupara za svoj 7. gol ove sezone. 10 minuta kasnije u šansi je Savanović koji glavom ne pogađa okvir gola. Isti igrač probao je i u 81. minuti, no lopta ponovo odlazi pored lijeve stative. U samom finišu utakmice je još jedna prilika za goste u kojoj se našao Jević, no opet to odbija Modić, tako da je na kraju ostalo Kozara Željezničar 2-0. Ovom pobjedom tim iz Gradiške je i matematički obezbijedio opstanak u prvoj ligi, pošto su glavni konkurenti za ispadanje Podrinje i Borac poraženi na gostovanjima u Krupi, odnosno istočnom Sarajevu. U posljednjem 30. kolu mlada ekipa Željezničara, koja je u Gradišci nastupila sa 17 igrača do 21. godine, dočekat će novog šampiona Krupu, dok će Kozara gostovati u Kozarskoj Dubici. Dobro, jako bitno. 3 boda s kojima smo obezbijedili opstanak u ligi. Iza nas je izuzetno teška sezona. Puno mladih igrača je bilo. Ako je nešto pozitivno u ovoj sezoni, svakako da je to dosta mladih igrača u rosteru 2002. 3. i 4. koji su imali ogroman prostor, ogromnu minutažu i na svako zlo za neko dobro, ako kažu. Rezultati sigurno da nisu bili igre onakve kakve želimo svi mi u Kozari. Ali kažem, prostor i razvoj tih mladih igrača je svakako plus u ovoj sezoni i vjerujem da će u narednom periodu tih mladih igrači na najbolji mogući način vratiti taj prostor i vrijeme Kozari i biti u dogledno vrijeme nosioci igre. Oprostili smo se pobjedom sa domaćeg terena, imamo još jedno kolo u Dubici. Prvo ćemo se odmoriti poslije ove teške utakmice, teškog vremena danas, bilo izuzetno teško. Energetski smo potrošeni sigurno i psihički i fizički, pošto je sama završnica prvenstva, tako da ćemo se prvo odmoriti, a onda pokušati u zadnjem kolu također s pobjedom završiti ovo prvenstvo. Evo, samo za kraj, nakon utakmice u Kozarskoj Dubici, kada je riječ o vašem angažmanu, da li je tu bilo nekog govora o ostanku? Pa o tom potom, treba prvo da završimo, znači imamo još 7 dana, zadnje kolo, bit će vremena i za razgovore. Dobro, prvo da čestitam Kozari na pobjedi i da im čestitam na njihovom ostvarenom cilju. Sigurno jedna teška utakmica po teškom vremenu, da kažem, nije neko fudbalsko vrijeme, ali bilo je i tempa i dinamike. Kozara je bila bolja i zasluženo je pobjedila. Evo jedan podatak koji odmah vidljiv u vašem rosteru. Svi fudbaleri su bili do 21. godine u današnjem sastavu. Pa mi smo poznati kao klub koji radi sa mladim fudbalerima i 90% ovih fudbalera iz naše škole. Mi ćemo nastaviti u tom trendu, pokušat ćemo zadržati kvalitet, da budemo stalni prvoligaši naravno sljedeće godine, i to je ono u stvari što klub naš teži i čemu mi radimo.